أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Znači, kao što je najavljeno, drugi čas po redu je rekaik kod profesora Elvedina Husseinbašića, a poslije toga će biti, znači, onaj odmor sa osvježenjem i inšallah rezultati ovog našeg malog kviza. Sada prepuštam riječ profesoru Buju. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Nabina Muhammed wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Govorili smo o početku stvaranja na ovim dersovima, vidjeli smo kako je to bilo u skladu sa opisom koji se nalazi u ajetima i hadisima. Govorili smo također o vremenu prije objave Kur'ana, kako je stanje bilo, šta se dešavalo i tako dalje. Vidjeli smo i kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio objavu prvu, kako je taj događaj bio i gdje se dogodio i kojeg dana i sve tako slično. I ako Bog da, danas ćemo nastaviti sa kazivanjem u vezi s tim i kako je ta objava trajala 23 godine. Nakon prve objave, poslanik sallallahu alejhi ve selleme otišao je kod Vereke ibn Neufala sa Hatidžom, sjećate se, i šta mu je on nagovijestio, da će nailaziti na probleme i da nikada ni jedan poslanik nije donio to što je donio, znači objavu, a da nije imao probleme u vezi s tim. Posle toga poslanik sallallahu alejhi ve selleme sa iščekivanjem čekao novu objavu. Ali šta se sad desilo? Desilo se da objava nije dolazila. Događa se šestomjesečni period, po ispravnom mišljenju da je to trajalo 6 mjeseci. Šestomjesečni prekid objave. Nema ništa. Kažu učenjaci, Allah dželešanu je htio time poslanika sallallahu alejhi ve selleme da pripremi za novu objavu psihički, a i fizički, da on dobro se u njegovom srcu ustabili, da je to stvarno Džibril dolazio i da je to objava, da prođe taj jedan period nakon prvog iznenađenja, vidjeli ste. I uistinu je tako i bilo. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme iščekivao objavu sa čežnjom i onda dolazi nakon toga prva objava: ja ejuhel mudessir kum fa andir wa rabbaka fa kabbir wa thiyabaka fa tahhir wa rujza fa hjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Osam ajeta iz sure El Mudessir dolazi i Allah dželešanu u tim ajetima naređuje poslaniku i kaže: o ti umotani i pokriveni. Znači, umoto se zbog onog straha koji je bilo, sjećati se kad je došao kod Hatidže radijallahu anha. Ustani i opomini. Kum fa andir. Ustani i opomini. Ne misli se bukvalno da ustane na noge, nego da ustane sa poslom i da opomini. I poslanik sallallahu alejhi ve selleme je ustao i 23 godine više nije sjeo u smislu tom da prenosi davu. Kada je objavljen taj ajet, prenose učenjaci da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme ustao, a Hatidža mu je rekla: lezi još malo, odmori se, a on je rekao: medahdu neumi ja Hatidža. Prošlo je vrijeme spavanja, o Hatidža. Znači, prošlo je vrijeme spavanja tih 40 godina kad se lijepo živilo, pogotovo nakon ženitbe sa Hatidžom u 25. godini, gdje je imao sve što mu je trebalo, dobio je djecu i tako dalje. Sada dolazi vrijeme rada. Fa anvir, i opomeni. Kažu učenjaci, opomena, odnosno indar koji se spominje, da se obavijesti o opasnosti koja nadolazi. A ko će mi reći, poslanici su imali svi određene obaveze. Koje su to bile obaveze poslanika? A? Tačno, ali na koji način? Imali su dva metoda u tom prenošenju.
Ovdje u ovom manetu se spominje jedan, a tu je opomena. Slažemo se tu, samo kako metod taj, kako, kojom metodom? I to je jedan, ha? Aha. Znači da opomenu, upozorenje upute, a i donesu radosne vijesti, kao što Lešanu kaže, Rusule mubeširine wa mundirin. Slali smo poslanike koji su donosili opomene i radosne vijesti. A pitam vas sada ovdje ovo majeto, Allah Lešanu naređuje putem Džibrila poslaniku samo jednu stvar da uradi, a to je da opomene. Zašto? Što nije rekao donesi im radosnu vijest? Aha, zato što se obraća ljudima koji su duboko ogrezli u širku. I kao takvi, njima treba opomena. Njima treba upozorenje, a nikako radosna vijest. Iako je i to samo upozorenje, radosna vijest samo po sebi. Kum fa andir, wa rabbeke fa kebbir. I svoga gospodara veličaj. Mušici veličaju svoje kipove, padaju na seždu svojim kipovima, a ti veličaj svoga gospodara na svaki način, i badetom, i svačim drugim. Vathijabeke fatahir. I svoju odjeću očisti. U ovog ajeta učenjaci imaju oko 7 mišljenja šta se po tim misli. Najpoznatije su 2 mišljenja. Prvo, da se bukvalno misli da svoju odjeću očisti od svake nečistoće, jer tada nije bilo propisa o nečistoćama. I znači da očisti se odjeća, da odjeća čovjeka mora biti čista, ne smije na njoj biti bilo kakve nečistoće. I ovaj ajet je dokaz da prije namaza mora se odjeća očistiti od svega što je nečisto. Od mokraće, od izmeta, od svega drugog što se smatra nečisto. A drugo značenje je vathijabeke fatahir. Svoju odjeću očisti, to jest svoja djela očisti. A nazvao je djela odjećom zato što na kijametskom danu čovjek će se moći pokriti samo svojim djelima. Tada odjeća neće više važiti. I ono što čovjek uradi, kao da mu je ono što je najbliže isto što je odjeća za tijelo. Prvo što je za tijelo. Do tijela to je odjeća. Tako i dobra djela čovjeka su prvo do njegovog tijela i ono što je najvažnije. I zato je nazvao dobra djela odjećom. Vorruđze fehđur. A kipova se kloni. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme i prije se je klonio kipova, ali sada mora još više da se udalji, a to je ujedno naredba i njegovom ummetu. Wala tamnun tastakthir, i nemoj se žaliti da je mnogo ono što ti se naređuje. Voli rabbike fasbir, a zbog svoga gospodara se strpi. I ovaj ajet dolazi sa nagovještajem čega? Problema, da će biti iskušenja. Zašto? Zato što sabur, zašto treba sabur? A naređujemo se da se šta? Strpi. To znači ko da ima i šaret, da će mu trebati sabur i da će mu trebati strpljenje. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme nakon toga 3 godine je pozivao tajno. I prvi kome je otišao i kome se povjerio bio je ko? Ebu Bekr radijallahu anhu. A u njegovoj kući živio je i Alija radijallahu anhu, kao dječak mali. A poslanik ga je uzeo kod sebe da bi olakšao svome amidži, koji ga je čuvao. I pošto mu je amidža imao mnogo djece, a bio siromašan, on je Aliju uzeo sebi da ga tako izdržava i hrani u svojoj kući. I zbog toga učenjaci se razilaze ko je prvi primio islam od muslimana. Da li je to Ebu Bekr, da li je to Hatidža, ili je to Alija, radijallahu anhu. Nema pouzdani dokaza da bi se moglo reći prvo je, drugo je ili treće je. Zašto? Zato što su svih troje bili u kontaktu s poslanikom u trenucima spuštanja objave. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, jedini koji se nije nimalo dvoumio bio je Ebu Bekr kad sam mu predočio islam. Svi ostali su malo zatezali, razmišljali, ali Ebu Bekr je odmah prihvatio. A Ebu Bekr je bio skoro istih godina kao i poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Bili su drugovi dok su bili mladi.
A Hatidža radijallahu anha, ona je bila prva koja je čula kad je objava došla. Ali je bio tu u kući. I zato neki učenjaci kažu, najbolje je u vezi s tim reći da je prva od žena primila islam Hatidža radijallahu anha. Prvo dijete koje je primilo islam bio je Alija radijallahu anhu. A prvi čovjek bio je Ebu Bekr. Allah najbolje zna. 3 godine dolazi, prolazi tako objava. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme tajno razgovara i priča sa onima za koje misli da su podobni da bi mogli prihvatiti. Kažu učenjaci, to nas uči jednoj stvari. A to je da onaj koji želi da širi vjeru, on mora biti taj gdje će, kako će i kome će govoriti. A ne da njega vuku i da govori šta oni hoće, što žele da čuju. Zato je poslanik sa sveme govorio isključivo za koga je mislio da bi mogao to prihvatiti. I znao bi često reći, ako ne želiš prihvatiti, nemoj nikom govoriti, ja idem dalje. I nakon 3. godine dolazi ajet, kada se već u Mekki pročulo. U Mekki je to bila javna tajna, ali desilo se tako da mušici u Mekki su malo okretali glavu od toga. Mislili su da je to nešto prolazno. Bilo je i prije poslanika takvih zanesenjaka, oni su zvali to njih zanesenjaci. Zato što je Verak ibn Neufel bio jedan od njih, sjećate se, govorio isto tako. Bilo je još 3-4 čovjeka koji su bili na Ibrahimovoj vjeri, govorili im klonite se kipova. I oni su mislili da je poslanik isto tako jedan od njih. Ali desilo se nešto drugo. Allah dželešanu tada, u tom trenutku kad se već javno raščulo po Mekki, naređuje i dolazi ajet fasda bima tu'mar. Ti javno obznani ono što ti se naređuje. I dolazi poslanik sallallahu alejhi ve selleme na brdo Safa. Brdo Safa koje je bio na hađu ili na umri, vidio je tamo to jedno brdašce, sad je ono malo, prije bilo mnogo veće. Sad je ono malo već popločano, ima mermer, ima svašta nešto. Dolazi poslanik sallallahu alejhi ve selleme na to brdo i kaže wa sabaha. A to je bio povik kada se želi upozoriti na neku opasnost. Znači, to je bilo upozorenje na opasnost. I sad Mekelije, kad su čuli Muhammedov glas, naravno niko nije izostao, svi su se sakupili. I kažu njemu, šta je bilo? Kaže, da li bi vi meni vjerovali kad bi ja vama rekao da se iza brda ovdje nalazi vojska koja vas hoće napasti i uništiti? Kažu, bi nikad nam nisi slagao. Pa kaže on njima, ja onda vama kažem da je pred vama stoji velika i bolna patnja ukoliko se ne okanete toga na čemu ste i ne prihvatite da je Allah samo jedini Bog. Kad je on to izjavio, naravno ova izjava kada dođe iskrenog srca, iskrenih usta, kao što je poslanikovo srce, ima veliko odjeka u ušima tih ljudi, izaziva veliku pometnju. I nastala je graja. Nastalo je prepirka. Jedni govore ovako, jedni onako. A onda je ustao Ebu Leheb, koji je uistinu interesantna ličnost i jedan od dokaza da je Kur'an istina. Zašto je interesantan? Prvo, zato što se veoma obradovao kad se je poslanik rodio, a on je brat poslanikovog oca. Obradovao se je toliko da kad je čuo da se Muhammed rodio, oslobodio je svoju robinju. Znači imao je robinju i tada je to bio znak da je čovjek uistinu radostan. Oslobodio robinju, davao i tako dalje. Ali kad je došao sada s ovim, on ustaje, jedini on, između svih njih, i kaže, zar si nas samo zato pozvao ovdje? Nek ti propadne ostatak dana. I onda Allah dželešanu objavljuje suru Leheb. Tebet jeda Ebi Leheb u tebe. Neka propadne Ebu Leheb. Iako se ovdje spominju ruke, ali to je izraz koji se upotrebljava za čovjeka. Znači, neka propadne Ebu Leheb i propao je. Kako će se znati da je propao kada još nije se desilo? Ali to je kuranski nagovještaj da će Ebu Leheb uistinu propasti, to znači neće prihvatiti islam za svoga života. I tako se i desilo. Ebu Leheb nije prihvatio islam,
i umro je nakon bitke na Bedru od tuge za svojim sinovima i svojom rodbinom, i oni koji su preostali toliko su osjećali odvratnost prema njemu zato što je umro od ružne bolesti, tako da su iskopali rupu i izdaleka ga zatrpali kamenjem. Znači nisu ga ni sahranili kako treba, kako se to radi sa velikanima Mekke, nego su ga izdaleka zatrpali kamenjem i u rupu i zapalili njegovu kuću i sve što je bilo tu. Bojali su se te zaraze koja je njega zadesila. Znači prošlo je od toga 10-15 godina od tog događaja do bitke na Bedru, i 15 godina obistinilo se to kuransko predskazanje da Ebu Leheb uistinu će propasti i da neće prihvatiti tu istinu. Prolazi vrijeme, godine prolaze, počinju pritisci, mušici u Mekki vide da je to postalo ozbiljno, i 6. hidžretske godine poslanik sallallahu alejhi ve sellem naređuje da se ide u Abesiniju i kaže da tamo ima vladar koji je pravedan, koji nikome nasilje ne čini, i otiđite tamo. Kažu učenjaci, ovo je dokaz da čovjek može otići u nemuslimansku zemlju ukoliko u njoj može ispovijedati vjeru, a u svojoj domovini ne može. Znači u Mekki to se desilo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dozvolio zato što su mogli ispovijedati vjeru. Taj Abesinac bio je kršćanin i tu su bili kršćani, ali svakom su dozvoljavali da ispovijeda svoju vjeru, i poslanik im je naredio da odu tamo. Prolazilo je također vrijeme i više se nije moglo izdržati. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme naređuje ashabima da idu u Medinu, koja se tada zvala Jesrib. Otišli su jedan po jedan u Medinu, ostao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme sa Ebu Bekrom, posljednji koji je mogao izaći. Zadnji koji je mogao izaći bio je poslanik sallallahu alejhi ve selleme. I te noći oni dogovaraju da ubiju poslanika. I dolazi objava od Džibrilom poslaniku da te noći izađe i da mu je Allah dozvolio hidžru. Odlazi on Ebu Bekru u pola dana kad je najveća vrućina, i Ebu Bekr kada ga je ugledao, sam je sebi rekao, ovo mora da je nešto važno, jer poslanik nikad u ovo vrijeme nije dolazio. Kaže njemu poslanik, pripremi dvije jahalice. Onda mu Ebu Bekr kaže, imam ja dvije. Kaže poslanik, meni ćeš dati jednu, ali ću ti platiti. Znači, nije tio ni tada besplatno. Krenuli su u suprotnom smjeru. Umjesto da idu prema Medini, oni su otišli na sasvim drugi kraj, prema moru. Obišli su okolo, potjera je bila za njima velika. I tek kad su oni uradili sve što je do njih, Allah Dželešanu ih je sačuvao svojom milošću. I vi znate svi oni hadisi, ima onaj golub što je bio, sjećate se, to su slabi hadisi, nisu potvrđeni, ali eto, spominju se onako usput, ali nisu potvrđeni. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme stiže u Medinu nakon tog određenog perioda i prvo što radi, gradi prvu džamiju. I zato kažu naši učenjaci, odnosno i prije u našem narodu je bilo da je prvi dio sela džamija, pa onda oko džamije se ostalo gradi. I to je bio inače sunnet svih muslimana koji su dolazili, i ako vidite historiju recimo tih turskih osvajanja naročito, prvo što urade, naprave džamiju, a onda nakon toga dolaze ljudi, naseljavaju oko džamije to i ostalo sve što bude. Ta džamija bila je u mjestu Kuba, prva džamija. Nakon toga odlazi u Medinu i gradi svoju džamiju i pravi svoje kuće oko džamije. U Medini je poslanik sallallahu alejhi ve selleme proveo 10 godina. Tu su mu došli svi propisi. Tu je prvi put zasnovana islamska država, islamska zajednica, kako to Allah dželešanu naređuje. I za kratko vrijeme pokorili su cijelo arapsko poluostrvo. Za 8 godina. Što je bilo nezamislivo po svim nekakvim strateškim razmišljanjima i sl. Nakon poslanikove smrti dolazi Ebu Bekr, i kada dolazi do velikog otpadništva među Arapima.
Ali vode se ti veliki ratovi i 2 godine i 6 mjeseci Ebu Bekr je živio, nakon njega je došao Omer koji je proširio islamsku državu do neslućenih granica, do današnjeg Iraka, pa nadalje tamo do područja gdje je danas Kina i ostalo. Došli su i sa ove strane do Konstantinopolja i mnogih drugih mjesta ovamo prema Evropi, prvi ti pokušaji koji su bili u vrijeme ashaba radijallahu anhu. Molimo Allah dželešanu da uistinu i mi naučimo i shvatimo vjeru kao što su je i oni naučili i da nas učini od onih koji će slušati najljepše i raditi ono što je najbolje. Kulu kauli hada, astagfirullah.